napravljen je dobar uvod, dobra najava za sljedećeg govornika. To je Pavlić Rasa, također treći komandant Političkog vatrena, major u penziji. On će nam pokušati približiti organizaciju sistema odbrane Prusa. Izvolite. Poštovane komšije, kolege i kolegice, sve vas skupa se vanje pozdravljam. Hvala vam, mislim večeras u 15 sekundi, samo da ispričam što je Brko moj prvi i posljednji komandant. Do oktobra 1991. ja sam bio vojnik JNA, stariji vojnik, živio, radio u Zagrebu, imao sve pod milim Bogom. Dvomjesečni rat sam preživio u srcu Zagreba, napustio JNA i došao u Prusac, a nisam znao 80% Prušana. Samo sam znao svoju generaciju, nikog više. Tačno. Bilo me i strah. Počeo sam kao običan borac, puščicu, pištolj koji sam imao i stražario u Tepečku. Nije bilo drugčije. Nisam ja skoro nikom vjerovao. Samo jedna situacija je prelomila sve u meni. Naišao je Besin sa svojim autom i kaže, hajde mali upadaj, idemo. Ja sam malo eskivirao i rekao, pa hajde ti, vidiš ja. Samo se okrenuo onako i nonšalantno kaže, ako hoćeš upri, otišao je. Otak je postao moj komandant jer znam da neće popustiti, neće stati, uporno i idemo dalje. Isti taj dan javio sam se komandantu, otak je moj komandant. I hvala mu za sve ovo. Moj kratki zadatak je da predstavim kako je to od maharskih četa Prusac postao legendarni mobilni bataljon. Pokratko, Vuso i Besin i svi su ispričali kakav je to bio period. Ja samo mogu potencirati iz vojničkog ugla. Prusac je tad imao 6 jakih otpornih tačaka, mi smo ih tako zvali. Svaka tačka je činila jednu posebnu četu. Četa je činila, sastavljena bila od stanovnika Mahale. Znači četa Mahala. Drugačije nije moglo, jer se nije još pucalo. Tek od 21. kad je počelo pucanje, da smo znali na čemu smo. Znači negdje od 21. tih 6 punktova izgledali ovako. Četa Rika drži svoj punktiv, tako su sastavljena od Ričana. Četa Čaršija drži Čaršiju, sastavljena od Čaršijana. Srp od Srčana, Brko od Brđana, Musala od Musalačana i to je tako. 6. posebna tačka čini naš pat Trocijelac koji je postavljen malo iznad ulice gore i on je imao poseban zadatak. I posebna tačka bio je vod 1 koji je davala Musalačka četa na Havanu. Besin je ispričao značaj tog voda kako je ta kolona izlazila gore. Za organizaciju i ustroj bataljona 100% najbitniji datum je 17. avgust 1992. To je prijelomni datum kad je prusački bataljon zaista postao bataljon. Toga su bili lokalnog tipa. Međutim, od 17. Prušćani, a komanda uviđa puno slavi do samog napada. Uviđamo da ne ubija svaki metak. Uviđamo da nas ima puno i da volimo Prusac. Uviđamo da znamo ko puca iz košana istorije da im se ne bojimo. Prusac se nalazi u okruženju, imamo jedin izlaz pješke preko njele, znači nemamo kud, a i kad bi pobjegli kud dalje. U sastav naših jedinaca dolaze borci sa područja Donjeg Vakufa, Vinca, Torlakovca. Biles je došao momak iz Kulina, Rani Špirale, ja mislim da je jedan od prvih žrtava na Srtu. Zašto je 17.8. prekretnica u organizaciji? Do 17.8. uvijek smo imali problema, ustroj četke, da li će neko iz Čaršije prijeći nabrdo, da li će neko sprda u Uliku, skoro nemoguće. Međutim, poslije 17. drastično se sve promijenilo. Taj dan puno drugih jedinica je došlo i uspomoć Prusu. Mi smo završili odbranu našu, međutim, kad je komanda izbojna postala druge jedinice, Šošinu, Četu, Ljubljeve, Garave, Paragini su došli, još jedna jedinica iz Gornjeg Vakufa, onda je komanda vidjela raste armija. Tako smo se i okrenuli. Jedan od prvih znakova da smo pošli praviti mobilne jedinice jest
moment kad je Besim naredio ima da svaka mahala, svaka četa, svake sjednice rotira se i vrši smjenu na Havanu. Otad prusački bataljon postaje mobilan. Konačno formiranje četa smo, vjerujte, završili za nepunih mjesec dana. I otad su funkcionisali vodovi u punom kapacitetu. Maksimalno smo se posvetili utvrđenju. Utvrdili smo se strahovito dobro, štedili sve ono što imamo i bili dobro jaki. Već sam rekao koje su jedinice sve dolazile u Prusac, a nama je za ključnu odbranu Prusa bila važna Rika, posebno je utvrditi, ali ne braniti, znači to je bila nešto kao predupređena odbrana, borbeno osiguranje i plato Hana. Na Hani je poslije i komanda PO iz Bugojna izmislila artiljerijske jedinice, znači komanda je uvidjela značaj samog platoa. Kad smo ustrojili čete, bilo je puno lakše. Puno lakše funkcionišu vodovi, funkcionišu komandiri vodova, komandir čete dobije zadatak, on sa svojim vodom ode dalje. Ovako ustrojeni dočekali smo i sukobe sa HVO-om. Prvo naše učešće bilo je Bistrica. U Bistricu nismo trebali baš kad skuplja dobrovoljce, samo smo tražili svake čete po 5 ljudi, komandir čete pošalje, formiramo jedinicu, jedinica ode u Bistricu. Znači, to su naši prvi izleti sa organizovanim jedinicama. Više se, znači, ne možemo govoriti o dobrovoljcima, o 5 ljudi koji su krenuli, nego o odlasku vodova, što je nama bilo strahovito bitno. Poslije tih sukoba, januarskih, dolazi do formiranja 307. brigade. Brigada je formirana negdje u aprilu, mislim, 1993. godine, 307. motorizovana brigada i ta prusački bataljon koji je dotad egzistirao kao samostalni ulazi kao 4. bataljon 307. motorizovane brigade, što je za branioce Prusa značilo još jedno dodatno olakšanje. Dodatno smo skinuli jedan ogroman problem osiguravanja armijske logistike. Znači, sad smo 100% bili sigurni u sve ovo. U ovakvom stanju dočekujemo i sukobe sa HVO u Bugojnu. Vjerujte, ja puno stvari nisam znao, govorit ću samo sa svog aspekta šta sam znao. Ono što je znao komandant u operacijama u Bugojnu znao je on, ja sam znao puno manje. Dobili smo zadatak da preuzmemo linije od HVO-a koji su graničili sa nama. Preuzeli uspješno u ranijim jutarnjim satima i to ne dobrovoljcima, nego ponovno organizovanim vodovima. Pomogli jedinicama u Porješću i vratili se u Prusac. Po naređenju pretpostavljene komande iz Bugojna pružamo pomoć organizovanim vodovima u rejonu kasarne, u rejonu pogotovo Gaja. Prusac je tad praktično 50% svojih snaga uputio u Bugojnu. Ovdje je veoma bitno naznačiti da smo to ovog momenta imali ustrojenu kasarnu u današnjoj misovitoj srednjoj školi u Bugojnu, što je iznenadilo svakog. Ja nisam znao kompletan zadatak kasarne o sukoba u Bugojnu, međutim jedinica Branka Čete koja je bila smještena u toj kasarni je među prvima odradila svoj zadatak. Pokazala se jedinica efikasna, a nama uloga kasarne strahovito iskustvo. Dalja iskustva koja smo provodili bilo je odlazak na terena raznih. Svugdje smo išli, imali smo svoju zonu odgovornosti u Prusu i plus dio zone odgovornosti prema HVO u rejonu Dolac, Vrsa i Ciganske njive. Primjer je dočekujemo sredinom februara ili kraj februara, Vašingtonski ugovor famozni, vraćamo jedinice organizovano u Prusac i samo za 15 dana pripremamo operaciju Šuljaka. Znači, nije se odmaralo. Da smo odmarali sa onako malo municije, pitanje je kako bi to odradili. Samo u 15 dana vratili smo jedinice, okrenuli se na drugu stranu, izvršili izviđanja, pripreme, borbena dejstva i za nekih 7 minuta osvojili Ajves Dedo. Dolazi do formiranja brigade. Bataljon postaje prvi bataljon 370. Tad Brske brigade, poslije Slavne brigade i tačno tvrdimo s razlogom. Nizu se operacije za operacijom, učešće na puno drugih strana, a u učešću jedinice govorili su prethodni komandanti, tako da nema potrebe naglašavati. Ovdje je još vrlo bitno napomenuti
da su kroz prusački bataljon prolazili i druge jedinice. Pridodala ta jajačka četa, a u jednom momentu u sastav bataljona ušla i kopčička i oboračka četa i ni u jednoj četi do kraja rata više nije bilo mahalskog sastava. Formirane su prva, druga, treća, četvrta i peta četa, šarolikog sastava, nije znači više bilo ja čuvam samo svoj prag, svoju kuću i kao takvi odlazimo i u krajinu gdje završavamo konačno dejstva. U svom izlaganju još sam napisao zaista puno toga, u subotu sam sjedio sa Zinom, čitav debeli sat, da smo to snimali, niko ne bi uspio ni saslušati. Još bi samo svojih sjećanja za dužno poštovanje nabrojio ko su bili komandiri četa. Neće se sigurno sjetiti svi. Hamid Atić, Titara, Metlić, Jedan, Mija Zelkas, Esad Began, Nahid Hadžardić, Edip Spahić, Anče Dautović, Ferid Medić, Ferid Dedić i drugi, neki se na brzinu nisam sjetio ni halale. Kad budemo pisali, nešto napisat ćemo. Međutim, ako Prušćani i 370. Brska brigada ostane samo na ovom za ovu djecu koja sjede sad i slušaju nas, možda im bude i dosadno, zaboravit ćemo to za 50 godina. Ako ne zapišemo, nije se ni desilo. Hvala.